Assalamu alaikum i lijep pozdrav svima. Ja sam Irfan, a ovo je moj najnoviji video. Neki od vas zamolili su me da snimim video na temu zikrova i dova koje se uče u dnevnim namazima. Budući da je veliki broj ovih dova i zikrova zapisan na našem jeziku, znači ima transkripcija latinicom na naš jezik, teško je onima koji ne poznaju arapski jezik da ispravno izgovore ove zikrove, a neki od ovih zikrova su od, da kažemo, krucijalne važnosti za ispravnost namaza. Tako da ćemo u ovom videu pokušati spomenuti najvažnije zikrove, odnosno dove, i ono što bi mi rekli šta je to što se uči na dnevnim namazima, osvrćući se posebno na ispravan arapski izgovor, a ne toliko da se zamaramo u ovom videu sa prijevodom određenih ovih dova. Ako ovaj video se pokaže uspješan i ako vam se svidi, možda snimim u budućnosti neki video na temu, recimo, obavljanja namaza, kako obaviti namaz. Iako na YouTube već imate, znači, dosta videa koji obrađuju tu temu. Pa krenimo sa prvim zikrom sa kojim stupamo u namaz, a to je izgovor Allahu Ekbar. Znači, šta je ovdje bitno? Ovaj izgovor, ovaj tekbir koji izgovaramo na početku namaza je rukn od namaza i bez njega namaz nije ispravan i moramo ga ispravno izgovoriti. Znači, izgovaramo na početku hemze pa kažemo Allahu Ekbar, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar. Znači, ovo je ispravan izgovor tekbira gdje izgovorimo Allahovo ime bez nekoga A slova na početku i odugovlačenja sa time pa da kažemo Allahu Ekbar. Time bi promijenili značenje. Znači, moramo izgovoriti Ekbar bez da kažemo, znači, Ekbar kako to neki izgovaraju, pa izgovaraju neku varijantu gaf slova, znači, izgovaraju zvučni par slova K, ne, nego Allahu Ekbar. Allahu Ekbar. Ne treba ni produžavati ovu damu pa da kažemo Allahu Ekbar. Znači, ne smijemo produžavati ni damu, ni ovu fethu, znači ovo a, nakon Allahu, nego Allahu Ekbar, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar. I time smo, znači, stupili u namaz. Šta učimo dalje? Učimo na prvom rekatu takozvanu dua ul istiftah ili dovu za otvaranje, za početak, znači, namaza. Kod nas je običajna dova da se uči i tako i to u hanefijskom mezhebu i nekim drugim mezhebima, dova koja se prenosi od Omera radijallahu anhu. Neki je bilježe da je mevkuf, znači ima muslim je bilježi kao mevkuf predaju, odnosno da ova predaja staje na Omeru i da ne sveže do Allahov poslanika, alejhi selam, a neki ovu dovu, takozvanu subhaneke koju mi učimo, neki, znači, drugi učenjaci hadisa, povezuju i pripisuju, znači, Allahov poslaniku, salallahu alejhi selam, znači imaju lance koji dosežu do njega, neki ovu dovu spominju kao dovu na noćnom namazu, a neki uopšteno, znači, prenose ovu dovu da se uči, a ona glasi: Subhanak Allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gajruk. Ako ste čuli neku drugu varijantu, recimo da na kraju izgovaramo ke, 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 i to je ispravno, znači, ali po pravilima fushe u arapskom jeziku stavimo, znači, na sukun i kažemo Subhanak Allahumma wa bihamdik. Tačka. Ako kažemo wa bihamdika, nije greška. Subhanak Allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gajruk. Vi ćete pokušati, možda koji ne znate arapski, da ovo ponašate koliko toliko. Bilo bi najbolje da vas neko presluša ako zna arapski, da vidi koliko se to poklapa sa ispravnim izgovorom. Pored ove dove prenosi se i druga dova, znači od Ebu Hurajre radijallahu anhu, koji je upitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: vidim te Allahov poslanice da nakon što doneseš tekbir pa prije fatihe šutiš. Mislim, ne čujemo šta izgovaraš. Pa šta izgovaraš, kaže Allahov poslanice, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ovu dovu koja slijedi. I ovaj hadis bilježi Buharija i Muslim, znači on je mutafakun alejh. I ovoj dovi pojedini islamski učenjaci daju prednost, vjerovatno zbog jačine, znači rivajeta, ipak je mutafakun alejh, znači bilježi Buharija i Muslim. Poput Ibn Tejmije, koji daje prednost ovoj dovi, recimo Imam Ahmed i tako dalje, na drugim dovama, da čovjek izgovara ovu dovu na početku namaza, a normalno sve ove stvari su, znači, mustahab, pohvalne i sunnet,
i ne utiču na ispravnost namaza. Ako čovjek ne bi izgovorio ovu dovu, bar u hanbelijskom mezebu, mu je namaz ispravan. A vrlo vjerojatno, nisam siguran, ne poznajem ostale mezebe detaljnije kao hanbelijski, vjerojatno u ostalim mezebima namaz bi mu bio ispravan bez takozvane dove subhanike. Ova dova koju bilježi Buharija Muslim glasi: Allahumma ba'id bejni wa bejna hatajaji, kama ba'adta bejna al mešriqi wal maghrib. Allahumma naqini min hatajaji, kama yunaqqa thawbu al abyadu min al danas. Allahumma ghsilni min hatajaji, bil ma'i wa thalji wal barad. Ponovit ću još jednom, znači ovu dovu: Allahumma ba'id bejni wa bejna hatajaji, kama ba'adta bejna al mešriqi wal maghrib. Allahumma naqini min hatajaji, kama yunaqqa thawbu al abyadu min al danas. Allahumma ghsilni min hatajaji, bil ma'i wa thalji wal barad. I nakon ove dove ili bilo koje druge dove, ali prenosi se dosta dova da je izgovarao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na početku namaza, a prije učenja, znači Fatihe i Sure. Nakon toga propisano je da čovjek zatraži zaštitu od šejtana, od prokletog šejtana, pa kaže: E'udhu billahi minash shaytanir rajim. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Znači, donesemo, izgovorimo ovu dovu, tražimo zaštitu od Allaha dželešanu, znači utječemo se Allaha dželešanu od prokletog šejtana. Prenose se i neki drugi rivajti, znači da se kaže recimo: E'udhu billahi samii'il 'alimi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafhihi wa nafthihi. Znači može i ovo. Nakon što smo zatražili utočište kod Allaha dželešanu od šejtana, kažemo Bismillahirrahmanirrahim i učimo 7 ajeta sure Fatiha. Ja ovdje mogu spomenuti Fatihu tek onoliko kao primjer, a detaljnije možete svakako naći, znači, brojne videe, znači učenju Kur'ana kako ispravno proučiti Fatihu. Znači, nakon Bismile kažemo Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina s-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. I propisano je da nakon učenja Fatihe kažemo amin, amin, znači ovako razvlačeći naš glas, amin. I nakon toga učimo neku suru, recimo, pa kažemo opet Bismillahirrahmanirrahim, pa kažemo, recimo, proučimo suru Al-Ikhlas: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. I zatim opet donosimo tekbir, kažemo Allahu ekbar i idemo na ruku'a, znači pregibamo se u namazu, idemo na nešto što se zove ruku'a, znači po 90 stepeni, u položaju smo po 90 stepeni. I šta tu izgovaramo? Na ruku'u je propisano da izgovorimo najmanje jednom Subhana rabbiyal azim. Znači kažemo na ruku'u Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim. Imaju neke druge dove koje se prenose i na ruku'u i na seždi, poput Subuhun kuddusun rabbul malaikati wal ruh. Znači ima i ova dova, možemo i nju jednom izgovoriti ili više puta. Znači nije obavezno 3 puta da izgovaramo, dovoljno je jednom potpuno smo, znači, taj vađib namaza. Ali ako izgovorimo 3 puta, svakako je bolje. Neki islamski učenjaci spominju da treba kao neparan broj. Neki spominju da se izgovara do 11, ali nema nešto što specifizira, znači, koliko puta da se ovo ponovi. Bitno je jednom da spomenemo najmanje na ruku'a. Potom se dižemo sa ruku'a, ispravljamo se i dok se ispravljamo govorimo šta u tom ispravljanju: Semi'allahu limen hamideh.
Znači, dižemo se sa rukua i govorimo Semi Allahu li men hamide. Semi Allah, obratite pažnju na ovu ajn, da to ne bude Semi Allah, da to ne bude A. Semi A, A, A. Semi Allahu, Semi Allahu. Znači, nije Allahu, mora biti i teštid na Allahu imenu. Semi Allahu li men hamide. Hamide, pogledajte u arapsku ha, znači morate provježbati arapske harfove pred nekim učenim čovjekom, karijom, znači stručnjakom za teđvid i slično. Semi Allahu li men hamide. Na kraju je ha slova, ne kao što neki kažu hamiden. Ne. Semi Allahu li men hamide. I kad smo se uspravili, kažemo, kažemo, jedan od četiri zikra, sve ove zikrove koji ću sada izgovoriti, bilježi Buharija ili Muslim ili obojca. Pa kažemo, Rabbena, Rabbena, walekel hamd. Ili, Allahumma Rabbena, walekel hamd. Ili, Rabbena, ili samo znači, Rabbena, lekel hamd. Bez ovoga. Znači, ili Rabbena walekel hamd, Allahumma Rabbena walekel hamd, ili Rabbena lekel hamd, i ima, koliko znam i čak, Allahumma Rabbena lekel hamd. Znači, sve četiri ove kombinacije, koliko znam da se prenose, odaberite bilo koju kombinaciju i izgovorite dok stojite na ovome, znači, uspravljanju nakon rukua. Ovo kažem u stojećem položaju. Imaju i neki drugi zikrovi koji se mogu reći, recimo, hamden kathiran, nakon ovo Rabbena wa lekel hamd, da dodamo hamden kathiran tajjiben mubaraken fih. Ovo se prenosi od jednog od ashaba da je dodavao. Ili možemo dodati nešto se prenosi od Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam da je on dodavao na Rabbena wa lekel hamd, a to je mil as samawati wa mil al ard wa mil ama bainahuma wa mil ama shi'ta min shay'in ba'd. Znači, možemo i ovo izgovoriti. Uglavnom, osnova je, dižemo se, Semi Allahu li men hamideh. Stojimo, Rabbena wa lekel hamd. Ispuštamo se na seždu, padamo licem na tle, izgovaramo izgovarajući tekbir, Allahu ekbar. Svi ovi tekbiri se izgovaraju isto. Kako početni, tako i ovi prilazni tekbiri u namazu. Idemo na seždu i šta na seždi izgovaramo kad smo pali ničice Allahu na tle? Kažemo, Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ima i drugi zikrovi koji se prenose, između ostalog subuhun quddusun rabbul malaikati var ruh. Dovoljno je jednom da kažemo subhana rabbiyal a'la. Šta onda radimo? Dižemo se u sjedeći položaj i kažemo Allahu akbar i sjedamo u namazu između dvije sežde. Kod Hanefija, u Hanefijskom mezebu, nije propisano ništa da se uči na ovome kratkom sjedenju između dvije sežde. Zato neki od njih, znači koji klanjaju po Hanefijskom mezebu, jednostavno to nepravilno otključaju kao koka. Kažu Allahu Ekber, Allahu Ekber, što definitivno nije propisano u Hanefijskom mezebu, nego je propisano da se sjedne i da se tu napravi pauza. Znači, bez obzira što kod Hanefija tu nema zikra. A kod većine islamskih učenjaka tu ima propisani zikr, kod većine islamskih učenjaka taj zikr je mustahab i pohvalan i sunnet, a recimo kod Hanbelija u Hanbelijskom mezebu taj zikr na tome mjestu između dvije sežde je vađib. Pa tu kažemo između ostalog možemo reći Rabbighfirli, Rabbighfirli. Možemo to izgovoriti dva puta ili tri puta, kako kaže Imam Ahmed, možemo i tri puta da izgovorimo ili čak i više puta da ponavljamo Rabbighfirli, Rabbighfirli. Imaju drugi zikrovi koji se prenose i u različitim rivajitima spominju se različite riječi. Između ostalog ima da kažemo Allahumma gfirli, warhamni, wajburni, wahdini, warzuqni. Znači možemo i to izgovoriti. Ali najlakše vam je da zapamtite Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Izlazimo na drugu seždu i kažemo Allahu Akbar i na seždi opet izgovorimo na isti zikr Subhana Rabbiyal A'la ili neki drugi zikr koji se prenosi. Nakon toga dižemo se na drugi rekat i kažemo Allahu Akbar
i ustajemo na taj drugi rekat i na drugom rekatu ne učimo dua ul istiftah. Ne učimo onu dovu početnu na namazu, subhaneke ili neku sličnu dovu. Nego jednostavno započinjemo učenjem sure Fatiha i sura pa kažemo Bismillahirrahmanirrahim. Proučimo opet Fatihu i proučimo opet ono što je lagano iz Kur'ana, neku suru. Nema veze ako ne znate, možete opet ponoviti Ihlas. Nije sporno, vaš namaz je ispravan. U Hanbelijskom mezhebu namaz je ispravan i sa samom Fatihom. Znači, ako proučite Fatihu i na jednom i na drugom rekatu, bez ičega išta više da dodajete, u Hanbelijskom mezhebu je namaz ispravan. Nakon toga opet odlazimo na ruku'a, izgovorom tekbira, Allahu Ekber. Na ruku'a šta izgovaramo? Rekli smo, Subhana Rabbijal Azim. Možemo to ponoviti 3 puta ali više. Dižemo se, Semi Allahu Limen Hamideh. Stojimo, izgovorimo Rabbena walekel hamd. Ili neku od varijanti koji smo spomenuli. Odlazimo na seždu uz tekbir i opet obavimo isto 2 sežde sa sjedenjem, znači između njih. Nakon druge sežde ne ustajemo. Ako se radi o dvorekatnom namazu, kao recimo sabah namazu, učit ćemo takozvanu etahijatu, salavate i dov. Ako se radi o trorekatnom ili četvorekatnom namazu, učit ćemo samo etahijatu, znači i tako je to u Hanbelijskom i Hanefijskom mezebu. Znači, ako je trorekatni, četvorekatni namaz, na sjedenju učimo samo etahijatu. A ako je to završni rekat, učimo i ove ostale stvari. Pretpostavimo da klanjamo 2 rekata. Da klanjamo sabah, recimo, ili džumu namaz od 2 rekata. Šta ćemo reći? Izgovorit ćemo na sjedenju nakon 2 sežde što smo sjeli. Rećemo, Etahijatu lillahi wassalavatu wattayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi s-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. To je takozvano etahijatu. Nakon što smo to proučili, donesemo salavate na Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, i kažemo Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. I nakon toga propisano je šta? Bar smo mi učili u mektepskoj nastavi, znači nakon toga više ništa da kažemo nije obavezno, nije važib i tako dalje, ni u Hanbelijskom mezebu, ni u Hanefijskom mezebu, ali oposlanik sallallahu alejhi ve sellem oporučuje da se tu, da se na tešehudu zatraži utočište od 4 stvari, kako to prenosi, isto mislim Ebu Hurajre, prenosi Ebu Hurajre jeste, od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao tražite utočište od 4 stvari, znači od 4 stvari, pa između ostalog imamo rivajet od Muslima, imamo rivajet od Buharije, Muslim kaže, u Muslimu se navodi, kaže da kažemo Allahumma inni e'udhu bike min azabi jahannam wa min azabi al-qabr وَمِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ وَمِنْ شَرِّ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ. Ako mi izgovorimo onu dovu koju smo mi učili u mektepskoj nastavi, u redu je to, s tim što ne znam da ta dova doseže do Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je govorio baš na tom mjestu. Znači, a to je ono, رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةِ وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةِ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ. To je ta dova koju možemo izgovoriti, znači, a bolje bi bilo da izgovorimo ovo što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da tražimo utočišta od ove 4 stvari, a sve ovo da kažemo nije rukn i nije vađib. Znači, nakon salavata, ako bi čovjek predao selam, njegov namaz, bar u Hanbelijskom mezevu, a mislim i u Hanefijskom, bio bi ispravan. Znači, treba da kažemo šta? Allahumme inni e'udhu bike min azabi jahennem, wa min azabi l'qabr,
ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Potom je propisano bilo koju dovu da uputimo. Možemo da dovimo i to je mjesto, jedno od mjesta gdje se znači Allah Dželešanu odaziva na naše dove, a to je zadnje sjedenje u namazu, na kraju namaza, znači primaju se dove. Pa tu možemo dobiti bilo kako, svojim riječima, nebitno, znači možemo, imamo pravo da dovimo. Ako znači ne znamo arapski, nije ništa sporno, kao i na sežde da dovimo na našem jeziku, znači mi se obraćamo Allah Dželešanu, imamo pravo, ako ne znamo, da dovimo na našem jeziku. Znači, najbolje bi bilo da nakon etahijatu i salavata zatražimo zaštitu od ove četiri stvari. Allahumma inni e'udhu bike min azabi jahennem. Allahu, tražim od tebe zaštitu od kazne jahennema. Wa min azabi al-qabr, i od kaburskog azaba i patnje, znači. Wa min fitnetil mahja wal mamat, i od iskušenja života i smrti. Wa min fitneti, wa min šerri fitnetil mesihid dajjal, i od zla iskušenja Mesiha Deđala. Nakon ovoga možemo spomenuti recimo dovu koju prenosi Ebu Bekr As-Siddiq radijallahu anhu u hadisu kojeg bilježi Buharija Muslim, znači ovo je mutafakun alejh koliko znam, da je pita ona Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahov poslaniče, daj mi neku dovu koju ću učiti u namazu. Pa mu je on dao ovu dovu koju ću ja sada citirati, pa je možemo učiti na tešehud ili na nekom drugom mjestu namazu, a to je Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Znači, imaju također dva rivajeta. U jednom rivajetu je Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, a u drugom Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran. Znači, u jednom je kathiran, a u drugom je kabiran. Evo ja ću još jednom ponoviti ovu dovu da bude lakše onome ko bude htio da nauči, da je nauči. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Nakon ovoga možemo da donesemo selam, znači da kažemo assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmetullah. I time smo, znači, završili naš namaz. Nema više ništa što bi bilo potrebno da izgovaramo, znači što se tiče namaza. Imaju neke druge verzije, recimo, predaj selama, da kažemo assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmetullah i slično. Znači, osnova je šta da kažemo assalamu alaikum wa rahmetullah. I time smo šta završili naš namaz i sve nakon toga što ide nema veze, znači sa tim samim namazom, nije direktno za njega vezano. Nadam se da sam s ovim videom olakšao koliko toliko našim ljudima koji možda se bore sa arapskom transkripcijom, jer iz transkripcije ne možete zaključiti tačno koja vrsta slova, o kojoj vrsti slova se radi. U arapskom vidjeli ste da imamo različiti varijanti, imamo kaf, imamo qaf, imamo ha, imamo ha, imamo ha. Kako ćemo mi znati koje je slovo u transkripciji? Teško, moramo čuti. Znači imamo tha, imamo sa, sa, tha, sa. Nekada ovo utiče i na značenje, ne možemo mi izgovarati kako hoćemo. Normalno, ko ima poteškoća sa ovim, neka se ne žalosti. Mi trebamo da težimo da što bolje usavršimo taj izgovor, a nismo rođeni Arapi. Ne možemo svi svladati arapski jezik kao da nam je maternji, isto tako kao što ne možemo svladati njemački i engleski jezik da ga govorimo onako kao da nam je maternji. Tako, znači, ne treba čovjek da se skroz žalosti i da kaže, pa ja ovo ne izgovaram kao Arap. Pa teško je izgovarati strani jezik kao maternji jezik, znači to je za mnoge možda nemoguća misija, tako da se ne žalostite puno i da vas puno to ne opterećuje mentalno. Nadam se da vam se ovaj video svidio, da sam olakšao u jednoj mjeri. Ako bi voljeli možda da snimo video na temu kako obaviti namaz, znači vezano bar za pokrete u namazu, možemo snimiti. Ako želite da učite arapski jezik zajedno sa mnom, nudim znači privatne online časove, jedan na jedan. Sami smo ja i kandidat, niko nas znači ne bi trebao da ometa. Radimo uglavnom po programu El Arabijetu Bejna Jedejk, knjige ja pošaljem kandidatu u PDF-u,
Ako kandidat želi da radi nešto drugo, neke druge arapske knjige, želi da nauči čitati i pisati arapski, ima i za to posebna ponuda, možemo raditi neke druge knjige, možemo raditi recimo Ađurumiju, možemo i to raditi, ili bilo šta drugo što kandidat vidi zanimljivim, možemo raditi samo konverzaciju. Znači, obratite mi se da dogovorimo privatne časove, lajkujte ovaj video, podijelite ga na društvenim mrežama, pretplatite se na YouTube kanal ako ste prvi put ovdje. Hvala vam na bilo kojoj podršci koju uputite meni kao autoru ili ovome YouTube kanalu. Do sljedećeg videa, svima lijep pozdrav i assalamu alaikum.